U okviru projekta Vatrogasci i upravljanje varednim situacijama Reka Šežagubica u cilju unapređenja i poboljšanja informisanosti i znanja građana o značaju zaštite od požara i efikasnijeg delovanja u varednim situacijama u proteklom periodu u Žagubici i Krepoljinu održane su radionice na temu zaštita od požara i sistem ranog upozorenja. Radionice su organizovane za predstavnike mesnih zajednica, štaba za vanredne situacije opštine Žagubica, predstavnike lokalne samouprave i javnih institucija i ustanova, učenike srednje škole i predstavnike mesnih zajednica. Kroz radionice prisutni su upoznati sa definicijama i osnovnim klasifikacijama i vrstama požara, elementima koji utiču na ugroženost prirode i šuma od požara, vegetaciju i gorivi materijal u prirodi i oblast preventivne zaštite od požara i upravljanje rizikom u zaštiti od istih. Tokom radionice dr. Goran Đorđević, doktor bezbednosti i zaštite, učesnicima je prezentovao najčešće uzroke pojave širenja, prvenstveno šumskih požara koji su najrasprostranjeniji na području opštine Žagubica, kao i instrukcije o delovanju lokalnih ustanova, institucije i građana u cilju sprečavanja pojave požara i delovanja po saznanjima o istim. Tokom radionice dr. Đorđević je posebno istakao da su najznačajniji elementi koji utiču na ugroženost područja od požara, vegetacija i gorivi materijal u šumi i prirodi, prirodne pojave, antropogeni faktori ili uticaj čoveka, klima i klimatski faktori, podloga matičnog substrata i tipa zemljišta, ortografija, uređenost šuma i istorija požara. Poseban akcenat tokom radionice stavljen je na mere protiv potencijalnih izazivača požara, a koje se realizuju kroz obrazovne, propagandne i mere upozorenja, angažovanjem škola, lokalne štampe, lokalnih radiostanica, televizije, postavljanje znakova zabrana i upozorenja i postavljanje edukativnih i obrazovnih sadržaja i materijala na bilbordima. Na radionicama su obrađene i teme, načini otkrivanja požara i mere koje utiču na veću zaštitu prvenstveno šuma od požara, a koje se odnose na izgradnju i održavanje protivpožarnih puteva, održavanje i izgradnju raznih izvorišta vode za gašenje požara, održavanje i obezbeđenje izletišta, održavanje higijene šuma, izgradnju odgovarajućih sistema za brzo otkrivanje i dojavu požara i obezbeđivanje odgovarajuće opreme i sredstava za gašenje požara. Osnovni cilj projekta Vatrogasci i upravljanje varednim situacijama Reka Šežagubica je da poboljšaju napredi uslove u prekograničnim opštinama za delovanje u varednim situacijama, osnaži lokalne aktere i doprinese efikasnijem delovanju u slučaju zaštite od požara, što će značajno doprineti smanjenju šteta prouzrokovanih požarima. Kroz projekat će se realizovati aktivnosti koje će identifikovati trenutnu situaciju u oblasti potencijalnih rizika, definisati strategiju reagovanja i delovanja u oblasti vanrednih situacija, unaprediti i poboljšati informisanje i znanje građana o značaju zaštite životne sredine. Kroz projekat je predviđena i nabavka vatrogasnih vozila i opreme u cilju efikasnijeg i bržeg delovanja u slučaju požara i osnivanje dobrovoljnog vatrogasnog društva. Inače, projekat Vatrogasci i upravljanje varednim situacijama Reka Šežagubica realizuje se u okviru programa prekogranične saradnje Srbija-Rumunija koji je finansiran od strane Evropske unije u okviru instrumenata za predpristupnu pomoć. Realizacija projekta započeta je u junu 2017. godine i trajeće do novembra 2018. Ukupan budžet projekta je 1.414.018 evra, od čega Evropska unija finansira 1.201.915,30 evra, a opštine Reka Šežagubica sufinansiraju projekat sa 212.102,70 evra.